Telo je rano jutros u stanu na prizemlju zgrade zatekla vlasnica stana koja je o svemu odmah obavestila policiju i hitnu pomoć. Prema nezvaničnim saznanjima žrtva je zatečena sa višestrukim povredama. Aleksandar D., zvani Lala, radio je u Sremskim Karlovcima kao policajac do 2004. godine kada je izbačen iz službe zbog krivične prijave. Poslednjih nekoliko godina radio je kao taksista. Motiv ovog svirepog ubistva i dalje se istražuje. U međuvremenu, kako je za Novosadsku televiziju potvrdio Saša Barektarović, šef Novosadske kriminalističke policije, osumnjičeni je identifikovan i u toku je intenzivna potraga za njim. Gebhard Kavin Heiko, profesionalni bokser sa 12 mečeva, od kojih je 7 dobio nokautom, sumnjiči se da je fizičkom silom naneo smrtne povrede Aleksandru. Saznajemo i to da je Gebhard uhapšen po međunarodnoj poternici na autoputu u blizini Stare Pazove u decembru 2007. godine zbog sumnje da je u Nemačkoj pokušao da ubije narkobosa, Albanca Jetona Ždralaja. Iako su inspektori kriminalističke policije u pratnji specijalizovanog tima Novosadskog odreda žandarmerije odmah pokrenuli akciju hapšenja osumnjičenog, Gebhard je još uvek u bekstvu. Uviđaj na licu mesta obavio je dežurni istražni sudija Višeg suda u Novom Sadu Miroslav Alimpić. Nakon uviđaja, koji je trajao nekoliko sati, telo je preneto na Institut za sudsku medicinu, gde će nakon obdukcije biti poznato kako je Aleksandar preminuo.